Mađarska će u budućnosti raditi sve što može da pomogne Bosni i Hercegovini na njenom putu ka Evropskoj uniji i NATO savezu. Priopćeno je ovo nakon sastanka ministrice obrane Bosne i Hercegovine Marine Pendeš i ministra obrane Mađarske Ištvana Šimička. Mađarska je našoj zemlji ponudila da se dio članova oružanih snaga obučava upravo u Mađarskoj, a sve s ciljem bržeg pridruživanja savezu. U posjetu našoj zemlji stigle su delegacije Ministarstva odbrane i Armije Republike Mađarske koje je predvodio mađarski ministar odbrane. Nakon sastanka sa ministricom Pendeš istakao je da je Mađarska veliki prijatelj Bosne i Hercegovine i da Ministarstvo odbrane ove zemlje godinama pruža nesebičnu podršku našoj zemlji na putu prema Evropskoj uniji i NATO-u. Naša je želja da Mađarska što više doprinese u budućnosti kako bi BiH što prije pristupila NATO-u i Evropskoj uniji. Ponudili smo da se jedan dio članova oružanih snaga BiH obučava u Mađarskoj kako bismo stekli savremena i aktuelna znanja koja će uveliko pomoći u što bržem prijamu u NATO. Zajednički vanjsko-politički ciljevi obje zemlje su mir i stabilnost, istakla je ministrica Pendeš. Za Bosnu i Hercegovinu mir i stabilnost vidimo kroz evropske i euroatlantske integracije i u tom smislu očekujemo i dalje njihovu punu potporu u tijelima Evropske unije, ali isto tako u tijelima NATO-a, kad govorimo o Bosni i Hercegovini, o aktiviranju mapa za Bosnu i Hercegovinu, ali isto tako i kandidatskom statusu Bosne i Hercegovine sa aspekta priključenja Evropskoj uniji. Građani naše zemlje opredjeljeni su za Evropsku uniju, ali i za NATO. Zemlja je još 2008. godine izrazila želju da se pridruži Savezu, ali od članstva je još uvijek daleko. Za aktiviranje akcionog plana za članstvo Bosna i Hercegovina mora registrovati vojnu imovinu na državu. Ministrica Pendeš od mađarskog ministra dobila je danas potvrdu da će Mađarska nesebičnu podršku Bosni i Hercegovini pružiti na sastanku Vojnog komiteta NATO-a, koji će se održati početkom narednog mjeseca, ali i na sastanku Atlantskog vijeća koji je zakazan za 20. juni. Ne znači to da će 26. biti aktiviran map za Bosnu i Hercegovinu, ali da su razumjeli sve ono što Bosna i Hercegovina radi kako bi se aktivirao map za Bosnu i Hercegovinu. Među ostalim, predstavnici delegacija dvije zemlje razgovarali su o podizanju bilateralnih odnosa na viši nivo, kao i o prijetnjama koje se tiču terorizma, sve kako bi se zajednički i bolje djelovalo na svim poljima.